odgoju svoje djece. Draga moja braćo, ja često čujem ljudi govore, eto Nuh alejhi selam, njegov sin njega nije poslušao. Jest, tako je. Ali je Nuh sve uradio da spasi svog sina. I 100 puta mu objasnio. A jesi li ti objasnio? Jesi li ti radio sa svojim djetetom da kažeš ja sam sin dostavio? Ja više nemam šta. Allah ga nije uputio, ja više ne mogu tu ništa. Ali mi nismo radili sa svojom djecom. I onda kada je rezultat izašao, kaže, eto i Nuhov sin je takav, isti ko moj bio. Ma razlika, Nuh alejhi selam se ukrcava na lađu i sin mu prolazi. I kaže mu Nuh alejhi selam, ja bunejje, sinčiću moj, irke mana, to nije bio sinčić ba. To je bio čovjek koji Nuh alejhi selam bio 200 godina sigurno ba. Takav sinčić. On kaže, sinčiću moj, da sinčić do 6 godina, Nuh alejhi selam živi 50. Kaže, sinčiću moj, to neki djedo bio ba. Kaže, sinčiću moj, irke mana, ukrcaj se za nama do zadnjeg momenta. Vodio brigu o njemu, savjetovao ga. Kaže se, awi ila džebelin ja simunim ilma. Ja se popet na brdo koje će me spasti, zaštititi, kaže, od vode, kaže. Njemu, babo, la asime, nema spasa danas. Bori se za njega. Kaže mu, u festivi govori, kaže, kada Nuh sam rekao svom sinu, kaže, wala tekun ma'al kafirin, nemoj biti sa nevjernicama, nemoj biti nevjernik. Jer ko se ne ukrca na lađu, Nuh alejhi selam bio nevjernik. Ali Nuh alejhi selam mu kaže, nemoj biti sa nevjernik, nisi ti od njih ba. Neko tekfiri odmah kaže, čutaj, ti si nevjernik, a neš, ti si nevjernik, nešto ukrcati na lađu, ti si nevjernik. Nemoj biti sa nevjernicima, nisi ti od njih, bori se, čupa ga, on neće. Ali kod nas mi su zakazali, kako mislite, pored sebe sa Nuh alejhi selam, to sramota. Sam pomislite, pored sebe sa Nuh alejhi selam, i sramota. Već da sam ja uradio što Nuh alejhi selam uradio. Samo pročitaj šta je Lukman rekao o svom sinu i zapitaj se jesi li u 20 godina života svog rekao što je Lukman rekao o svom sinu. Upola stranice Kur'ana. Kad si rekao o svom sinu la tušrik billah? Nemoj čini širk, sine dragi. Širk je najveći zulum, kaže Lukman na svom sinu. Kaže, sine dragi, sve jabo ne je, sve sinčiću dragi. Tako su poslanici govorili svojoj djeci. Jer moraš čovjeku otvoriti srce da mu nešto kažeš. Lijepo mu se obratiti pa da se on pripremi da mu ti nešto kažeš. Zato oni svi u Kur'anu govore svojoj djeci ja bunejje. Ibrahim a.s. kaže to Ismail a.s. ja bunejje inni ara fil manami anni azbahuk. Nuh a.s. kaže svom sinu ja bunejje irkab ma'ana. Lukman kaže svom sinu ja bunejje la tušrik billah. Svi govori ja bunejje. Šta danas mi govorimo? Ovom govorim gdje je ahlak? Danas imaš sina griješi nešto. Snima se, ne mogu. Kaže, klipane jedan sjedi ovdje. Pa mu pojedno vrati neke životinje tamo iz Loškog vrta, razumiješ. Šta mu naumpadne. Da ti ja nešto kaže, da ti baba nešto kaže. Šta je baba? Baba ga izvrijeđao, ba, ponizio ga, čovjek zatvorio se, ba ne da čuša više nikog ni babu svog, ba. Je način pogrešan. Allah kaže poslaniku, ali sam budeš li gruba, sahabi će pobjeći. Ti grub prema svom sinu, pa i tvoj sin nasamo će pobjeći prije. Moraš mu reći, sinčiću moj, ti bi ga zdrobio čovječe, ti zgnječio bi ga. A mu kaj, sinčiću moj, sa osmihom, odsjed vam kroz pol babi, da ti babo nešto kaže. Bez oklagije i ostalih onih stvari. Kad nekada čitaj jednu izreku nekoga tamo, gangstera, kaže, ja nikom ne prijetim, niti ikoga prisiljavam da misli ko ja. Ja samo stavim svoj pištolj na stol. Ne može taj stil razgovora. Pa pogledaš gdje je namaz, gdje su djeca u namazu. Pa mu kaže Lukman svom sinu, kaže, nemoj sine oholo po zemlji hodat. Nemoj sine oholo po zemlji hodat. Uči ga ahlak, uči ga najbitnijim stvarima u životu. I mi kada čitamo kazivanje Lukmanu, kad bio jedan Lukman mašala, što je dao savjeta svom sinu mašala. On ima 5 djece, nijednom nije ništa rekao. Pa nije zbog toga stura objavlja, ti to pročitaš i uzmeš svoju djecu i radiš sa njima na slijedjenju iste poruke, da im kažeš iste stvari i da na tome radiš kao Nuh alejhi selam, čitaš život i da kažeš Allahu dragi put moju djecu. Ibrahim alejhi selam ima dovu koju mi nikad proučili nismo.
U suri Ibrahim kaže Ibrahim a.s. Rabbi džnubni wa banije en na'budu al-asnam. Kaže, Gospodaru moj, zaštiti mene i moju djecu da ne robujemo kipovima. Možda sad klanjaš, ali ova dova Ibrahim a.s. kao najvećeg vjernika u to doba radi. Gospodaru moj, učini me od onih koji obavljaju namaz. Rijeti od mog potomstva. Doma, da Allah sačuva djecu, da ih uputi, poslije svega onoga što mi ona, to je menedž poslanika. A mi smo, nažalost, kajem zakazali, ali ima vremena da se čovjek popravi. I treba na tome da radi. I da se okrene Kur'anu i da primjeni kuranski princip u svom životu i vidjet će onda da neće imati vremena za druge ljude. Neće imati vremena za druge ljude.